Apple je predstavio novi operativni sustav za Mac, Lion te uslugu iCloud. Ona omogućava bežičnu sinkronizaciju različitih Apple-ovih uređaja. iCloud je novi servis kojeg je nedavno predstavio Apple, a koji mijenja način sinkroniziranja podataka. Riječ je o sustavu za online pohranu digitalnih sadržaja. Pojednostavljeno, radi se o usluzi koja istovremeno sinkronizira sve podatke, uključujući slike, uključujući mailove, uključujući kalendare, dokumente, na sve uređaje koje ta osoba ima. Dakle, ja napišem dokument na Macu ili na PC-u, nije bitno, i on mi se sinkronizira na iPad, na iPhone, na bilo koji drugi uređaj i na isti način se, dakle, to je u stvari usluga koja objedinjuje sve ove usluge koje su do sad bile, uključujući Find My iPhone, dakle lociranje telefona ako je izgubljen ili ukraden, uključujući Mobile Me koji je bio servis za mailove, kontakte, kalendare itd. Backupiranje, dakle sigurnosne, backup telefona i u stvari diže cijelu jednu ljestvicu tih mobilnih operativnih sustava prema gore. iCloud je prvi servis koji je duboko integriran s mobilnim operativnim sustavom. Sinkronizacija kao i pohrana svih digitalnih sadržaja odvijet će se putem interneta u realnom vremenu, za što je potrebna samo aktivna internet konekcija. Osim backupa i svih ovih ostalih stvari, i cijeli taj iSync koncept ubija potrebu za sinkronizacijom, ručnom sinkronizacijom putem kabla sa računala, što je nešto što, dakle, Apple nije prvi predstavio, ali je naravno to jedna od njegovih, ajmo reći, značajnih fičera. iOS 5, koji bi se na tržištu trebao naći tokom jeseni, a iCloud je dio cijelog sustava, imat će integrirani Twitter, novu opciju za pismenu komunikaciju između Apple uređaja spojenih na mrežu, te novi način obavještavanja o pristiglim porukama. iCloud riješit će nas i iTunesa. iTunesi kao takvi na računalu će i dalje biti potrebni, ali ne, dakle, za sinkronizaciju, eventualno za slušanje glazbe, za eventualno gledanje, odnosno rentanje filmova, ali paralelno sa iCloudom, dakle, Apple je predstavio i iTunes Music u cloudu. Dakle, ako ja kupim neku pjesmu na iTunesima na računu, ona će mi se automatski proslijediti bilo na iPad, bilo na iPhone. Predstavljen je i novi operativni sustav za Mac računala koji će uskoro biti dostupan, a nosi naziv Lion. Lion, u stvari, njega bi najbolje opisali kao konvergenciju iOS-a, dakle za iPad i iPhone, i Mac OS X-a za ostalo računa, jer nekako preklapaju se neke od značajke, odnosno neke stvari kao što su, koje su normalne na iOS-u, kao što su recimo multi-touch gestures, dakle neke geste za kontrolu su sada dostupne i na, odnosno biti će duboko integrirane u sam sustav više nego do sada. U odnosu na Tiger i Snow Leopard, radi se o potpuno novom konceptu. Počevši od Mac Store-a koji je prekopirani App Store sa iOS-a, riječ je o unificiranoj online trgovini aplikacija i igara za OS X. Sve ide prema tome da se krajnjem korisniku, dakle onim prosječnim korisnicima, što više olakša korištenje računala. Tu je onda Launchpad, dakle application launcher za otvaranje aplikacija. Dakle, jednostavno jednim klikom se otvori popis svih najčešće korištenih aplikacija i jednim klikom se dalje odabere aplikacije koje želimo. Tu su recimo full screen aplikacije koje nisu do sad bile dostupne, dakle preko cijelog ekrana se otvaraju, može se imati više takvih aplikacija, odnosno deskova otvorenih. Osim novih funkcija, Lion će biti poseban i po svojoj cijeni koja će iznositi $29, što je za operativni sustav vrlo niska cijena.